Može, hvala vam što ste se odazvali pozivu. Eto, zanimljiva tema, Zakon o radu, ali ono što ostaje sporno, zbog čega je zakonopisac javnu raspravu započeo u avgustu mjesecu, kada je i većina građana i većina onih koji su zainteresovani za ovu tematiku na godišnjem odmoru. Kao po pravilu, svaka izmjena Zakona o radu nosi niz rješenja koja su na štetu radnika, a i ona koja nam se učine da su u njihovom interesu, imaju niz propusta i omogućavaju niz zloupotreba. Novim zakonom o radu poslodavcu je omogućeno da produži rok za zasnivanje stalnog radnog odnosa na 3 godine. Također je poslodavcu omogućeno da radnika drži na probnom radu do 6 mjeseci. Ostaje nejasno koji su to parametri koji su od rada na određeno sa 9 mjeseci doveli do rada na određeno na 36 mjeseci. Na ovaj način rad po ugovoru na određeno vrijeme postaje pravilo, a stalni radni odnos, nažalost, svih nas izuzetak. Jedino naš stav je sljedeći da jedino opravdanje ima rad na određeno vrijeme do godinu dana, sve preko toga za nas je neprihvatljivo. Također, novim zakonom o radu novčana potraživanja iz rada i po osnovu rada zastarijevaju nakon 4 godine. Zakonopisac se na ovaj način direktno stavi u zaštitu poslodavaca koji su svjesno kršili zakon i ti poslodavci će po isteku ovog roka izbjeći odgovornost zbog kršenja prava zaposlenih. Također sporna je i odredba kojim se planira preraspodjela radnog vremena. Sa 40-časovne radne sedmice prelazi se na 50-časovnu radnu sedmicu, a na sezonskim poslovima radna sedmica će trajati i do 60 sati. Ovo je jedino prihvatljivo ako se radi o radnicima koji su u stalnom radnom odnosu, jer oni će valjda bi trebalo u jednoj polovini godine i raditi po skraćenom radnom vremenu. Međutim, šta će se desiti sa radnicima koji rade po ugovoru na određeno vrijeme? Oni, kada bude sezona rada po skraćenom radnom vremenu, oni neće vjerovatno ni biti u radnom odnosu. Ono što je dobro je obaveza poslodavca da na radnom mjestu ima ugovor o radu i prijavu na obavezno socijalno osiguranje. Međutim, ostaje nejasno na koji način će inspektor rada identifikovati da li je taj ugovor o radu upravo tog zaposlenog koji je zatekao u periodu kontrole. I sljedeće što bih također pohvalila je ponovo obaveza ozakonjivanje obaveze poslodavca o sistematizaciji i unutrašnjoj akta o sistematizaciji i unutrašnjoj organizaciji radnih mjesta. Međutim, tu je sporno zašto nema posebne kaznene odredbe kojom će biti sankcionisan poslodavac koji nije donio akt o sistematizaciji i koji nije zapošljavao po aktu o sistematizaciji. Tu se ostavlja prostor za zloupotrebe, pogotovo u preduzećima i javnim ustanovama čiji je osnivač država i lokalne samouprave. Mi smo svi svjedoci zapošljavanja i viška zaposlenih u javnim preduzećima i ustanovama čiji su osnivač država i lokalne samouprave, a pogotovo je to izraženo u periodu izborne kampanje. Tada se stvara višak zaposlenih glasača. Ono što je obaveza svih nas je poštovanje zakona. Država valjda donosi zakone da bi se i poštovali. Međutim, kada je u pitanju zakon o radu, država nije obezbijedila adekvatan instrument za poštovanje zakona. Praksa je pokazala da inspekcija rada nije valjan instrument za poštovanje zakona o radu i mi se nadamo da će u budućem vremenu da će se naći nova rješenja kojima će prava zaposlenih biti zaštićena. Hvala vam.